HPV vakcina stigla je i u Loznički dom zdravlja, a način prijavljivanja i procedura mnogim roditeljima još uvijek nisu jasni. Treba li u proceduri da učestvuje i ginekolog ako su u pitanju tinejdžerke, ko potpisuje potrebnu saglasnost? Samo su neka od pitanja na koja smo odgovor dobili u službi za zdravstvenu zaštitu dece i omladine od medicinske sestre Duške Đorđić, koordinatora za vakcinaciju. Od 1. juna počela je distribucija Gardasil 9 vakcine. Gardasil 9 vakcina je namenjena sprečavanju oboljenja izazvanih HPV virusima. Ona je uvedena u 111 zemalja i obuhvat u 2020. godine iznosio 13%. U 40 zemalja je uvedena i vakcinacija za dečake i mi smo jedna među tih zemljama. S obzirom da je rak grlića materice javno zdravstveni problem u Srbiji, ova intervencija je jako isplativa, pogotovo u zemljama gde su resursi ograničeni, gde je obuhvat preventivnim pregledima nizak, a infekcija HPV virusom visoka. Vakcinacija Gardasil 9 vakcinom spada u red preporučene imunizacije koju može da preporuči izabrani pedijatar ili lekar ili specijalista određene grane medicine. S obzirom da je u pitanju preporučena imunizacija, popunjava se saglasnost. Za decu do 15 godina saglasnost popunjavaju roditelji, a za starije mogu i oni sami. Ukoliko se vakcina protiv HPV virusa primi pre prvog seksualnog odnosa, zaštita od infekcije ovim virusom je 100%. Gardasil 9 vakcina je neinfektivna, adsorbovana i rekombinantna vakcina, što znači da je antigen adsorbovan na aluminijumski adjuvans, ne sadrži konzervanse ni antibiotike i nije infektivna, što znači da ne sadrži DNK virusa, ne može da izazove bolest. Također se ne može koristiti ni u terapijske svrhe. Namenjena je deci uzrasta od 9 do 19 godina koji nisu imali seksualne odnose. Deca od 9. do 15. godine vakcinu primaju u 2 doze u razmaku od 6 meseci. Od 15. do navršenih 19 primaju 3 doze, znači prva doza, za 2 meseca druga i za 6 meseci od prve doze je 3. doza. Ukoliko se propusti neka od doza, znači ne ponavlja se, nego se samo nastavlja do potpune imunizacije. Procedura je takva da svi zainteresovani roditelji, trenutno je takva situacija, da mogu da se prijave kod svog izabranog pedijatra ili ovde kod nas u savjetovalište za decu, da popune saglasnost, jer mi na osnovu tih popunjenih saglasnosti dobijamo količinu vakcine koja nam je potrebna. Do oktobra meseca bi trebalo, izvršit će se anketiranje od strane izabranih pedijatara i sestara koji rade sa njima, anketiranje roditelja da bi se videla zainteresovanost, da bi mogli da planiramo količinu koja nam je potrebna za narednu godinu. Samo aplikovanje vakcine se vrši u deltoidni mišić, što znači nadlaktica. Može se davati i sa drugim vakcinama u isto vreme, samo u drugi ekstremitet. Daje se 0,5 ml. Obično nakon vakcinacije se javljaju uobičajene postvakcinalne reakcije u vidu bola, otoka, crvenila na mestu aplikovanja, malaksalost i sve to. Znači sasvim uobičajeno kao i za druge vakcine. Što se tiče nekih težih postvakcinalnih reakcija, nije do sad bilo. Kod nas je aplikovano do sada 60 doza vakcine. Vakcinisano je 25 dece uzrasta do 15 godina i 35 od 15 do navršenih 19 godina. U poslednjih 13 godina ova vakcina uspešno se primenjuje u velikom broju svetskih zemalja. Istraživanja kažu da je, pored visoke efikasnosti, i jedna od najbezbednijih.